Dobroveče, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Krizni štab ublažio mere zbog povoljnije epidemiološke situacije, produžen rad kafića i restorana. Usvojen novi rebalans budžeta grada Beograda. Nastavljene žestoke borbe između jermenske i azerbejdžanske vojske. Održana komemoracija na stradalim pilotima Vojske Srbije. Krizni štab za borbu protiv koronavirusa doneo je odluku o ublažavanju mera zbog stabilne epidemiološke situacije u Srbiji. Rad kafića i restorana u zatvorenom prostoru produžava se do 23 časa uz poštovanje svih propisanih mera. Ukupan broj ljudi u zatvorenom prostoru treba da bude limitiran kvadraturom prostorije, a udaljenost između njih najmanje metar i po. Kulturne i sportske manifestacije, kao ni sajmovi, ipak nisu odobreni. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević rekla je da je od početka školske godine izuzetno stabilna situacija u školama. Navela je da je za 4 nedelje zabeležen samo jedan slučaj lokalne transmisije u školskoj godini. Pa kao i uvek razmatrali smo aktuelnu epidemiološku situaciju u našoj zemlji i u ovom momentu možemo da kažemo da imamo izuzetno stabilnu epidemiološku situaciju, međutim stalno napominjemo da je ona uvek nesigurna i da napominjemo da iako je stabilna, mi praktično svaki dan beležimo nekoliko desetina novozaraženih osoba i gotovo svaki dan makar jedna osoba nažalost premine kao posljedica infekcije ovim virusom. Međutim, ukoliko se uporedimo sa učestalosti obolevanjima sa zemljama u okruženju i sa svim zemljama u Evropi i svetu, možemo da kažemo da u ovom momentu naša zemlja ima jednu od najpovoljnijih epidemioloških situacija. Predsednik pokreta Dosta je bilo, Saša Radulović, izjavio je danas da je Srbija ispunila sve preuzete obaveze iz protivustavnog briselskog sporazuma, dok Priština nije ispunila ni jednu. Radulović smatra da je u najdubljem interesu Republike Srbije da obustavi dalje razgovore u Briselu sve dok Priština ne dostavi nacrt statuta zajednice srpskih opština o kome bi se na tim razgovorima raspravljalo. Vlada Republike Srbije je odlučila da taj sporazum sprovede. Znači, on je potpisan 2013. godine, od tada Srbija je praktično povukla sve svoje institucije sa severa Kosova, dala je Prištini pozivni broj, u energetici su napravljeni sporazumi, znači sve ono što je prištinskoj kvazi državi bilo potrebno, a sa druge strane, jedina tačka tog sporazuma na koju se obavezala Priština je zajednica srpskih opština i to nije ispunjeno, nije ni počelo, nije ni nacrt ponuđen. Rok koji treba da im damo je 3 meseca. Ako se u roku od 3 meseca to ne desi, Srbija treba da proglasi briselski sporazum ništavim, pravno ništavim i nevažećim zbog neispunjenja Prištine. Sednica Skupštine grada Beograda održana je danas u centru Sava. Usvojen je novi rebalans ovogodišnjeg budžeta koji treba da iznosi 110 milijardi dinara, što je oko 850 miliona više nego rebalans iz aprila ove godine. Odbornici Skupštine Beograda usvojili su danas odluku o drugom rebalansu budžeta za 2020. godinu, čiji će prihodi i rashodi biti oko 110 milijardi dinara i 12,9 milijardi za opštine. Za predlog budžeta glasalo je 58 poslanika. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić rekao je da će gradske opštine iz budžeta grada dobiti 5 milijardi dinara više nego 2012. godine, kada je gradonačelnik bio Dragan Đilas. Tako izgleda kada se rade investicije. Onda vam dođe neki od tih genijalaca njegov i kaže, ej, nema investicija. Pa ima ih 10 puta više nego u vaše vreme. 10 puta više ih ima.
I na kraju, samo izvinjavam se gospodinu profesoru Rančiću, ono smanjenje nije bilo na socijalnim davanjima, već na investicijama. Inače, vi znate da smo mi otvorili 11 klubova za stare, sad smo nedavno otvorili na Voždovcu 420 kvadrata klub, ukupno imamo 31 klub. U Beogradu ima 405.000 penzionera, od toga 365.000 penzionera preko 65 godina starosti. Za nas su penzioneri posebno važni. Kao što znate, sve naše socijalne prinadležnosti isplaćuju dan. Nasledili smo 400 miliona dugovanja kad smo došli 2013. u grad. On je rekao da će ove godine biti završena obilaznica oko Beograda i da će se graditi magistralni vodovod od Makiša do Mladenovca. A zamenik predsednika odborničke grupe Saveza za Srbiju u Skupštini Beograda, Predrag Mitrović, govoreći o dnevnom redu današnje sednice gradskog parlamenta, ocenio je da drugi rebalans gradskog budžeta za 2020. godinu dovoljno govori o kapacitetu vlasti da pripremi adekvatan plan za tekuću godinu. Situacija da se rebalansi usvajaju po dva i tri puta godišnje se i ove godine ponovila. U novom rebalansu nema novih novosti, ali ima nekoliko zanimljivih stvari. Jedno od njih je da grad Beograd ove godine planira, dakle, smanjenje prihoda od osnovu poreza na zaradu građana za 10 milijardi dinara, zbog čega je potrebno da se, dakle, budžet izbalansira. Da bi, dakle, s jedne strane, dakle, nadomestili to smanjenje od 10 milijardi dinara, grad Beograd iz tog razloga upravo rasprodaje gradsku imovinu, rasprodaje Beograđanku, u planu je prodaja Sava centra, vidit ćemo do kraja godine šta će se još prodati. Mitrović je dodao i da se iz godine u godinu manje sredstava izdvaja za investicije u gradu, navodeći da i ove godine u te svrhe planirano 105 miliona evra, što je, prema njegovim rečima, manje od 10% budžeta. Dosadašnji šef odborničke grupe Saveza za Srbiju u Skupštini Beograda Nikola Jovanović danas je izvanično podneo ostavku na tu funkciju. To je saopštio njegov dosadašnji zamenik Predrag Mitrović. Jovanović je početkom jula napustio Narodnu stranku, a nedugo potom u javnosti su se pojavili snimci njegovih razgovora u kojima uvredljivo govori o predsedniku Narodne stranke Vuku Jeremiću i potpredsednici Stranke slobode i pravde Mariniki Tepić. Kako prenosi list Danas, Jovanović je osnovao udruženje građana pod nazivom Centar za lokalnu samoupravu koji će se baviti, kako navode, problemima, novitetima i zanimljivostima na nivou opština najviše Beograda. Borbe na Gornjem Karabahu trajale su i tokom noći, a nastavile su se i jutros. Vlasti te nepriznate republike kažu da su uspeli da povrate položaje koje su prethodno izgubili. Obe strane tvrde da su nanele nove gubitke protivniku. Međunarodna zajednica poziva na momentalni prekid vatre. U regionu Nagorno-Karabah, poznatom i kao Republika Arcah, u toku su žestoke borbe jermenske i azerbejdžanske vojske. U obe zemlje prethodno je proglašeno ratno stanje. Ujedinjene nacije pozvale su sukobljene strane da hitno obustave borbe i vrate se pregovorima. Trenutni prekid sukoba traže Moskva, Vašington i Brisel, dok Ankara optužuje Jermeniju i najavljuje punu podršku Azerbejdžanu. Bombardovano je mirno stanovništvo Republike Arcah i glavni grad Stepanakert, kao i civilni objekti. Među civilnim stanovništvom trenutno ima nekoliko žrtava i ranjenih građana. Neprijatelj napada odbrambenu vojsku svim pravcima koristeći artiljeriju, teško naoružanje i pešadiju. Vojska odbrane trenutno vodi bitke i časno štiti Arcah, preduzimajući mere zasnovane na trenutnoj situaciji. S druge strane, Azerbejdžansko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da Azerbejdžan preduzima kontraofanzivne mere na osnovu prava na samoodbranu i u skladu sa međunarodnim humanitarnim pravom. Kako se navodi, oružane snage će kontramere sprovesti da bi sprečile novu vojnu agresiju Jermenije i obezbedile sigurnost civila i gusto naseljenih stambenih područja. Upozorio sam Jermeniju posle događanja u Tovuzu. Nekoliko puta sam ih upozorio da će se kajati ako ne odustanu od svojih nesavesnih postupaka. Održali smo im lekciju 2016., 2018. i jula ove godine, ali je nisu naučili. Danas slavna azerbejdžanska vojska sa velikim uspehom sprovodi kontraofanzivu i ta operacija se nastavlja. Bolnice u Nagorno-Karabahu primile su tokom jučerašnjeg dana desetine ranjenih. Vlasti sporne enklave saopštile su danas da je najmanje 39 ljudi poginulo u sukobima u oblasti Nagorno-Karabaha, a više stotina je povređeno.
Imamo 30 ranjenih i u toku su operacije. Neki pacijenti su evakuisani iz bolnice u bunkere, a teško bolesni ljudi su ostali u bolnici. Radimo pod tenzijom, ali smo spremni da primimo ranjenike. Jutros smo primili troje dece, dovezli su ih automobilima. Dvoje imaju lakše povrede. Jedno dete dovezla je hitna pomoć iz Martunija. Deca su premeštena u skloništa, a oni koji se leče nalaze se u sigurnoj zoni. Rat na Kavkazu očekivano je privukao pažnju međunarodne zajednice. Moskva poziva sve unutrašnje i spoljne aktere da pokažu maksimalnu uzdržanost, dok je Iran zatražio od Jermenije i Azerbejdžana da se zajednički angažuju kako bi došlo do prestanka vatre. Američki predsjednik Donald Trump poručuje da će Sjedinjene Države pokušati da zaustave nasilje, ali i da bilo kakvo mešanje drugih zemalja u eskalirajuće nasilje neće biti od pomoći. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan smatra da je Jermenija prepreka miru i poručuje da bezrezervno podržava Azerbejdžan. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Nekoliko hiljada demonstranata ponovo je protestovalo juče u Minsku, tražeći odlazak s vlasti predsjednika Aleksandra Lukašenka. Protesti su održani u još 9 beloruskih gradova. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je širom zemlje uhapšeno oko 200 demonstranata. Talas demonstracije iniciran je zvaničnim rezultatima predsjedničkih izbora 9. avgusta, prema kojima je Lukašenko osvojio više od 80% glasova. Opozicioni aktivisti i demonstranti tvrde da su izbori pokradeni. Na predizbornom skupu u saveznoj državi Pensilvanija, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump ponovo je govorio o svom posredovanju između Beograda i Prištine, kao i između Izraela i arapskih zemalja, predstavljajući biračima da donosi mir sukobljenim stranama i kritikujući vodeće američke medije, jer o tome ne izveštavaju. Izjavio je da su se lideri iz Beograda i Prištine prilikom potpisivanja Vašingtonskog sporazuma grlili u Beloj kući i da je bilo divno videti ih. And I told the story the other night. Then I got one for Kosovo and Serbia. They've been killing each other for many years. Kosovo i Srbija su se ubijeli mnogo godina. Jednostavno su se ubijeli. Ne vole se. Kao Izraelci i Palestinci. Mi trgujemo sa obe strane. Dakle, imamo izvesnu moć. Rekao sam im, hajde da napravimo sporazum i stvorimo ekonomski mir i mir uopšte. Došli su u moju kancelariju da potpišu. Grlili su se. Bilo je divno videti ih. Spasili smo mnogo života. Let's get a deal. Let's make economic peace and ultimately peace. Komemoracija pilotima Vojske Srbije, majoru Dejanu Krsniku i kapetanu prve klase Zvonku Vasiljeviću, koji su poginuli u padu aviona MiG-21 u petak 25. septembra kod Loznice, održana je u Domu vazduhoplovstva u Zemunu. Komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, general major Duško Žarković, rekao je da je njihova pogibija ogroman gubitak i da je teško pronaći reči utehe koje bi ublažile tugu i bol njihovih porodica. Komemoraciji su prisustvovali članovi porodica stradalih pilota, ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Milan Vujsilović, sa članovima kolegijuma. Sahrana majora Dejana Krsnika biće održana sutra na Bežanijskom groblju u Beogradu, a sahrana kapetana prve klase Zvonka Vasiljevića biće istog dana na groblju u mestu Donja Borina. Da vidimo kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Prijatno večer.